Kompleks Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine danas čini 7 objekata sa oko 16.000 kvadrata. Projektom je predviđeno da se zadrži samo objekat poliklinike, dok će svi ostali biti srušeni ili nadograđeni, a bit će izgrađena i podzemna garaža sa 152 parking mesta. Budući kompleks instituta, odnosno dečje bolnice, imaće 57.000 kvadratnih metara. Kada kažem podatak da se postojni fond neće menjati, znači sa postojećih 350 kreveta ostajemo na istom postojnom fondu, vidite koliki je raskorak između trenutnog stanja odnosa broja kvadratnih metara i broja postelja. Praktično, apsolutno smo ispod zakonskog minimuma. Mi praktično pružamo zdravstvene usluge za 400.000 dece sa teritorije Vojvodine. Tokom godinu dana obično se obavi negde oko 130.000 pregleda, 12.000 hospitalizacija, oko 3.500 operacija. Budući da se radi o izuzetno kompleksnom poduhvatu, rekonstrukcija će se raditi fazno, kako ni u jednom trenutku ne bi bilo ugroženo funkcionisanje dečije bolnice, a plan je da deo kapaciteta bude privremeno izmešten u COVID bolnicu na Mišeluku. Cilj je da do kraja ove godine dobijemo građevinsku dozvolu i da onda zajedno sa vladom Srbije u 2025. godini, to je realnost, da u narednoj godini dakle obezbedimo sredstva u potpunosti, a radi se o najmanje između 8,5 i 9 milijardi dinara, započnemo izgradnju ovog objekta i nabavku najsavremenije opreme. Mirović je dodao da je preduslov rekonstrukcije instituta izgradnja nove klinike za stomatologiju u okviru Kliničkog centra Vojvodine i rušenje postojeće, na čijem će mestu upravo započeti izgradnja novog kompleksa dečije bolnice.